što je posebno važno, što sam ja predložio Šeseji, jeste da u novinu ove godine uradimo da napravimo okrugli stol. Ovo je pilot projekat, to znači da ćemo pokušati. Okrugli stol izgledaju drugačije, pripreme se ranije teme, dogovori se i tako dalje, ali ovo je kad da nam ne zamjerite, čisto da probamo i da nam voda na godinu puno ozbiljniji, puno ljepši, puno bolji i sadržajniji okrugli stol napravimo. Naravno, želimo da ovo kopiraju i drugi, da i susjedne brigade, i Kiseljaka, i Kaknja, i Zenice, i Mostara, i tako dalje, da u naše ovako skupove gdje obilježavamo godišnjice, napravi se oko jedan mini sto u kojima ćemo ostaviti sjećanje na datume i na ljude. Zamislite koliko ljudi nema od prve godine Mevluda kad se počeo ovdje praviti, koliko ljudi više nisu među nama. Koliko ljudi je se kroz ove sve godine obraćalo, a mi nemamo pisani trag o njima, jer nekoliko rečenica makar su ostali svjedočanstvo. Zaista je važno, zbog istine, zbog svega onoga što nas okružuje, a vi ste svjedoci na televiziji, nas svaki dan bombarduju sa svih strana. Pogledajte kako se taj veliki narod želi utjerati u mišiju rupu. Znači, mi moramo otvoriti i pogledati stvari u oči i reći jednom za svaglja, ti si taj, ja sam taj, pa eto, nek se zna. Znači, ovaj kratki okrugli sto treba da budu teme, 400 teme ako bolja, i treba i da budu otprilike u nekom ekspozeu od 10 do 15 minuta. Ja bih vas sad zamolio samo za pažnju, znači, one bi se rekle, onda, znači, u narativu, znači, ispričale bi se, a onda bi našli način da ih otkucamo i da ih onda u nekom pisanom tragu uskoro možda i nekad i objavimo, ako voda kao ostane trag na te događaje. Nažalost, na našim prostorima, gledajući kroz historijsku prizmu, vrlo često smo bili u situaciji da su mnogi narode tjerani da budu u sastavu određenih državnih zajednica. Tako je i desilo se i sa Bosnom i Hercegovinom, koja je zapravo nastavila svoj državno-pravni kontinuitet u Daytonu, odnosno Daytonskim ustavom, koji je, neki to zovu luđačkom košuljom nad svim narodima Bosne i Hercegovine, a neki kažu, evo, to je ipak neki ugovor, međudržavni ugovor koji se zaustavio rat, odnosno agresija na Bosnu i Hercegovinu. Zato je Bosna i Hercegovina specifična zemlja i ona je zapravo zemlja nezavršenog rata, zapravo Bosna i Hercegovina je nedovršena država u okviru Daytonskog ustava i sigurno sam ustavno nedovršiva zemlja u ovakvim ustavno-pravnim okvirima. Bosna i Hercegovina je, nažalost, raspadnuto društvo po svim elementima. Jedinstvena izgleda samo po obimu genocida i zločina koji se desio u njoj. Na cijeloj teritoriji, ali i po društveno negativnim pojavama koje su, nažalost, zahvatile cijelo bosansko-hercegovačko društvo. Bošnjački i bosanski narod, evo, kojem pripadamo, sa stanovišta identiteta preživio strašnu demonizaciju. Nažalost, ta demonizacija otpočela unutar velikosrpske propagande, a nastavljena je unutar medijsko-propagandnih krugova i bošnjački narod sistemski je demoniziran kao potencijalna opasnost u širem kontekstu, naročito nakon 11. septembra 2001. godine. S druge strane, pokušavaju se minimizirati razmjere zločina koji je počinila jedna dobro organizirana skupina, planski organizirana i sistematsko uništavanje svega što ne pripada njihovom etnosu i bilo u bilo kojem smislu. Amir će o tome govoriti u svojoj temi, ali Bosna je trenutno u ustavnom okviru Daytonskog ustava sa stanovišta funkcionalnosti i kapaciteta donošenja odluka, u prvom redu mislim na parlamentarnu skupštinu, je zapravo blokirana velikodržavnim političkim subjektima i sa istoka i sa zapada. Zašto to kažem? U Bosni i Hercegovini djeluju političke partije koje su ekspoziture velikodržavnih političkih projekata koji imaju namjeru i dan danas i nikad nisu ustali od aspiracija da zapravo okupiraju, podijele zemlju koja se Bosnom zove. Zato počinjem ovo svoje kratko izlaganje na ovaj način, jer bilo kakva intervencija na ustav Bosne i Hercegovine mora podrazumijevati institucionalnu mogućnost da se osigura svojim stanovnicima sigurnost življenja, ali i da se zaštiti njihova lična
i državna imovina i bogatstva koja se nalazi u njoj. Zašto ovo kažem? Mi danas imamo Ustav koji je institucionalno blokirana zemlja. Zašto kažem? U slučaju, da navedem primjer danas, da Srbija ponovo izvrši agresiju na Bosnu i Hercegovinu, ili Hrvatska, ili Crna Gora, mi ni u jednoj instituciji ne možemo donijeti formalno pravnu odluku da se branimo, da proglasimo vanredno stanje, ratno stanje. Zašto? Zato što imate srpske i hrvatske političke faktore koji su uvijek protiv. Evo, navest ću neke konkretne primjere. Evo, u parlamentarnom životu, kada smo imali situaciju da nas kao bosanski političari pozivaju zašto se ne odupremo, zašto im ne kažete, zašto ne donosite odluke i tako dalje. Evo primjera, izgradnje Pelješkog mosta. Mi smo u zastupničkom domu donijeli odluku da se uputi nota Republici Hrvatskoj da se ne gradi Pelješki most, jer on zapravo je prepreka izlasku Bosne i Hercegovine na otvoreno more, međunarodnim otvorenim vodama. Mi, evo, vidjeli ste, svjedoci ste da je Pelješki most skoro pa završen. Odlaganje radioaktivnog otpada u Trgovskoj gori, korištenje vodnih potencijala od strane i Hrvatske i Srbije, nedostupnost imovine u susjednim zemljama, naša imovina nakon agresije na Bosnu i Hercegovinu, evo, uglavnom velikih naših sistema, Energoinvesta, Unisa, banaka i tako dalje, je blokirana i zapravo uzurpirana od strane ovih država i njihovih pojedinaca. Sjetimo se samo stare devizne štednje, Ljubljanske banke i ostalih banaka koji su imali svoje sjedište u bivšoj Jugoslaviji. Ogromna potraživanja BiH preduzeća preko izvoznih firmi iz Beograda. Vi znate da se nije moglo ništa ni izvest ni uvest bez velikih firmi koje su imale svoje sjedište u Beogradu, odnosno u Zagrebu. A kao najteži oblik ponižavanja Bosne i Hercegovine je negiranje genocida i udruženog zločinačkog poduhvata kao vrhunca nepravde koji se čini prema Bosni i Hercegovini. Postavlja se sasvim jasno pitanje zbog čega je to tako. Ja sam potencirao na tri stvari. Izostanak političkih sagovornika u vladajućoj većini, a i u opoziciji, jer je očigledno da kroz tu političku borbu za komadić vlasti, kako to vrlo često se kaže, ljudi izgube orijentaciju i zaborave na strateško opredeljenje šta nam je zapravo cilj, zbog čega mi funkcionalno i postojimo. Poslovnički način odlučivanja, entitetsko i etničko glasanje. Mi u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine imamo dva doma, znači Dom naroda i zastupnički dom, kome evo i ja pripadam. I u jednom i u drugom domu postoje, znači, opća većina, ali mora postojati i entitetska većina za bilo kakvu odluku. Pa možete zamisliti da iz, recimo, federacije može biti nas 28 za jednu odluku, ali iz Republike Srpske, ako nema 5, odluka nije važeća. Od njih 14. Prema tome, da ne govorim u Domu naroda gdje imate i etničko i entitetsko glasanje. To su, nažalost, prepreke koje umanjuju funkcionalnost zastupničkog doma, odnosno parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, kao institucije, krovne institucije Bosne i Hercegovine. Kako se zapravo oduprijeti tome? Prvo, znači, bilo kakva intervencija na Ustav Bosne i Hercegovine mora biti obezbijeđena institucionalna sigurnost življenja građana Bosne i Hercegovine i zaštite njihove imovine i nacionalnog bogatstva, da nam vodne potencijale ne uzurpira ni Hrvatska, ni Srbija, niti Crna Gora kao naši susjedi, nego da o tome odluke donosi, znači, institucije Bosne i Hercegovine. Implementacija odluka sudova, prvenstveno mislim na sud, Međunarodni sud u Strasburu i Ustavni sud Bosne i Hercegovine, ukoliko dođe do implementacije tih odluka, mi ćemo profunkcionirati kao zemlja. Izmjene izbornog zakonodavstva mora biti, znači, u smjeru izgradnje građanske države Bosne i Hercegovine, a ne da doživimo još jednu cementiranu podjelu unutar Bosne i Hercegovine. Odlučnost u donošenju odluka. Mi, nažalost, danas imamo na političkoj sceni oni, kao što rekao, koji se bore za komadića vlasti, ne vodeći računa o interesima države Bosne i Hercegovine, a time i građana Bosne i Hercegovine. Zatim, kadrovska politika koja je naročito zadnjih godina bila vrlo loša, imala je vrlo loš trend.
jer se biraju uglavnom poslušni oni koji će slušati šta im neko kaže, a ne oni koji će razmišljati svojom glavom i donositi odluke u skladu sa zakonom o Bosni i Hercegovini. I naravno, naša diplomatska mreža koja je veoma važan segment, institucionalni segment, koja ima ključnu ulogu u pronošenju istine u i o Bosni i Hercegovini. Do sad smo imali vrlo lošu praksu da su nam u diplomatskoj mreži potpuno podijeljeni ambasadori, zavisno od toga kojem etnosu pripadaju, ne poštujući čak ni zakone države Bosne i Hercegovine. Pomalo se ta praksa mijenja i ja sam optimista da će to ići u nekom pozitivnom pravcu. Ali, naravno, ne možemo govoriti samo ne valja ovo, ne valja ono, moramo malo podvući crtu i da kažemo, evo šta je zadnjih nekoliko mjeseci, evo godinu dana, urađeno. Nastavljen je na to put Bosne i Hercegovine, bez obzira na protivljenja i pogotovo i političara iz entiteta Republika Srpska. Imenovanje, novi sastav Centralne izborne komisije, to ovako vama možda ne znači puno, ali to je veoma radikalan potez koji je napravio zastupnički dom, prije svega Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, jer je on nadležan za biranje članova Centralne izborne komisije, jer su iz Centralne izborne komisije isključeni oni koji su napravili slučaj Stoca, slučaj Mostara i sve one slučajeve koji se zapravo blokiraju izborni procesi u Bosni i Hercegovini. Zbog toga je to veoma važan potez koji je zastupnički dom radio. Skinuta je ploča sa imenom Radovana Karadžića, znači, natjerat Srbe da skinu tu ploču koji je za njih idol, to je veoma veliki potez. Zatim, imenovan, srušena je crkva u dvorištu Dunane Fate Orlovića. To je jedan primjer pravne ustrajnosti, moralnosti, čestitosti jedne Bošnjakinje koja se pravnom borbom, naravno uz pomoć svi nas koji smo učestvovali u svemu tome, uspjela je da obezbijedi, znači, provođenje odluke suda iz Strasbura. I danas kad prođete pored Nanine kuće, lijepa trava i cvijeće posijano na tom mjestu. To je zadovoljenje pravde. Zatim, popunjen je Ustavni sud Bosne i Hercegovine imenovanjem je strani sudija. Vi znate koliko se dugo opiralo da uopće strane sudije učestvuju u radu Ustavnog suda. Nama oni trebaju zbog neovisnosti, nisu pod uticajem bilo kojeg etnosa u Bosni i Hercegovini, zbog toga su nam važne te sudije, njih ukupno ima 4 u Ustavnom sudu. Zatim, održana je masovna vježba NATO-a na Manjači, zapamte, na Manjači gdje je bio logor za Bošnjake. Na Manjači koji, evo, to je jedno brdo iznad Banja Luki, uz veoma žestoko protivljenje političkih subjekata iz manjeg BiH entiteta, ali je održano. Zatim, Crna Gora i Kosovo su usvojili rezoluciju o osudi genocida u Srebrenici. To je bila misaona imenica u proteklom periodu, ali to se desilo. Znači, to je i rezultat diplomatskih aktivnosti naših kadrova. Prije pola godine zatim je smijenjena glavna tužiteljica koja, pogotovo ovo kažem ovdje u Srednjoj Bosni, koja je svojim djelovanjem izjednačila agresora i žrtvu, koja je svojim djelovanjem izjednačila briljantne vojne pobjede, čiste, sa zločinom nad civilima u Ahmićima, u Kiseljaku i tako dalje. Vi to vrlo dobro znate, pogotovo u Srednjoj Bosni. I evo, znači, ona je konačno maknuta s te pozicije. Prije pola godine je smijenjen i predsjednik Visokog sudskog tužilačkog vijeća. O kakvom karakteru se radi, evo, svjedoci smo, on je sad savjetnik člana predsjedništva, gospodina Dodika, u predsjedništvu Bosne i Hercegovine, koji svojim objavama i istupima zapravo potpuno jasno demaskira njegove i političke i ljudske i sve druge osobine. Tako da dugo smo patili zbog toga što je on na toj poziciji, ali evo, djelovanjem je i to završeno. Visoki predstavnik Valentin Incko konačno je nametnuo zakon o zabrani negiranja genocida i ratnog zločina. To je jedan istorijski podvig visokog predstavnika koji je, zahvaljujući blokadama prije svega Ruske federacije, ostao nekoliko godina duže
sa mandatom u Bosni i Hercegovini. Čini mi se oko 12 godina da je on u Bosni i Hercegovini. I to je sreća u nesreći da je mogao da sveobuhvatno sagleda političku situaciju u Bosni i Hercegovini, odnose između i politika i naroda i odnose unutar strukture Bosne i Hercegovine. I zahvaljujući tome, on je konačno, evo, na zalasku svoje karijere kao visokog predstavnika, donio tu odluku koja ima dalekosežne posljedice u pozitivnom smislu po Bosnu i Hercegovinu. Jer, gledajte, koliko se smiruje politička situacija, evo, nije prošlo 15-20 dana, ali se ima, znači, znak smirivanja, jer je svjestan svako šta ga slijedi. Iako je odredbe zakona koje je on nametnuo potpuno identično postoje u krivičnom zakonu Republike Srbije. Iako taj zakon ne odnese na Srbe u Bosni i Hercegovini, na sve koji eventualno negiraju genocid. Prema tome, to je jedan veliki potez koji je desio se u Bosni i Hercegovini. I naravno, hrvatska diplomatija je pokušala pomoći HDZ-u u lobiranjem i u NATO-u i u Europskom parlamentu sa određenim rezolucijama koji podrazumijevaju novu podjelu Bosne i Hercegovine, prije svega mislim na izborno zakonodavstvo, ali dobrom reakcijom naše diplomatske mreže ipak je to odbijeno. I naravno, evo, u petak se desila jedna historijska presuda rezidualnog suda u Hagu, koji je konačno donio presudu da je Slobodan Milošević, znači ratni zločinac, da je izvršena agresija na Bosnu i Hercegovinu i Hrvatsku. To je toliko važno, čini mi se da ni mediji nisu u dovoljnoj mjeri, ili obzirom da je i vikend i godišnji odmori, nisu u dovoljnoj mjeri zapazili koliko je važna. Koliko je važna ta presuda, ona se u petak desila, evo ja sam danas objavio jedan tekst po tom pitanju, ali vjerujte, tek sad imamo prvi put u istoriji, imamo sudsku presudu kojom je potvrđeno da je Republika Srbija izvršila agresiju na Bosnu i Hercegovini, da je izvršila genocid, da je rukovodstvo i Republike Srbije, ali i manjeg BH entiteta, znači, učestvovalo u genocidu na Bosnu i Hercegovini. To su činjenice koje ne može zanijekati niko. Zbog toga se digla ovolika prašina, zbog donošenja ovog zakona koji je proglasio INSKO, zabranjeno je negirati genocid. Oni, čak čini mi se da ne postoji porodica, pogotovo iz Podrinja, da nemaju bar nekog koji je ratni zločinac. Zbog toga je digla se ovolika prašina da se to eventualno ukine. Nažalost, danas imamo veoma složenu političku situaciju i sa pokušajem blokade institucija Bosne i Hercegovine, ali ja sam ubijeđen da će raspet uslijediti odmah nakon godišnjih odmora i siguran sam da će odlučan stav probosanskih političkih snaga i faktora dovesti do pokretanja pozitivnih procesa u Bosni i Hercegovini. Naravno, u svemu tome mi ne možemo djelovati pojedinačno, moramo, znači, djelovati kao institucije i siguran sam, ako Bog da, u neku bolju i svjetliju budućnost Bosne i Hercegovine. Bismillahirrahmanirrahim. Poštovani skupe, ja sam vrlo sretan što mogu danas da vam se obratim i počastovan sam što vas je ipak dosta prisutno i da po prvi puta čujete mnoge događaje koji su se desili u našoj novijoj istoriji i naravno jedan sam od sudionika ovih događaja. Prvo bih želio malo, doktor Jesmić je napravio malu grešku, su nije namjerno, transformacija Patriotske lige Bosne i Hercegovine nije išla u armiju BH nego u TO, a onda TO u armiju BH. Znam ja da je to Amir napravio grešku i zato želim da malo skrenem pažnju na to. Znači, moja je tema transformacija jedinica vojne jedinica Patriotske lige u teritorijalni odbor Republike Bosne i Hercegovine. Tema je zaista velika i ja ću nastojati da se uklopim u vrijeme koje mi je predviđeno, ali molim vas da mi halalite ukoliko ne mogu, zato što bi bilo vrlo jednostavno da vam to sve ispričam.
I vrlo sam u teškoj situaciji da vam sve kažem u kratkom vremenskom periodu, a to je praktično nemoguće. Ja sam temu pripremio, napisao, ona ima puno stranica i negdje bi bilo samo oko 45 minuta sa odgovarajućim prilozima, to ću ja sve preskočiti, organizatoru ću dati pisani dio da on može napraviti vjerovatno zbornik radova ali ne znam šta drugo će uraditi. Da biste temu bolje razumjeli, ja sam temu morao podijeliti u tri podteze, a to ću nešto reći vrlo kratko o organizaciji teritorijalne odbrane Republike Bosne i Hercegovine, pa onda nešto o organizaciji Patriotske lige i onda će biti težišno pitanje transformacija jedinica Patriotske lige u TEO. Naravno, ove navode, napomene koje sam ja pripremio, ja ću preskočiti i odmah ću preći na ovu prvu tezu, to je organizacija teritorijalne odbrane Republike Bosne i Hercegovine. Molim vas odmah na početku da vam kažem. U organizaciji teritorijalne odbrane neću govoriti kako je ona išla do ovog momenta, do aprila, 8. aprila 1992. godine, koju mi cijenimo da je bila presudna u daljem organizovanju teritorijalne odbrane. Molim vas, znači imamo period do 8. aprila 1992. godine i imamo period poslije 8. aprila 1992. godine. Naime, 8. aprila 1992. godine je predsjedništvo Republike Bosne i Hercegovine donio jednu vrlo važnu historijsku odluku, a to je uredba o ukidanju republičnog štaba TO i formiranje štaba teritorijalne odbrane Republike Bosne i Hercegovine. I kvalitetno i kvantitativno to je jedan veliki skok u historijskom razvoju Bosne i Hercegovine. Vama je poznato da je teritorijalna odbrana bila organizovana na nivou republika, tako i u Bosni i Hercegovini bila organizovana, imala je svoje okružne štabove teritorijalne odbrane, a u okviru okružnih štabova, još je bio gradski štab teritorijalne odbrane Sarajevo. U svakom regionalnom štabu ili okružnom štabu teritorijalne odbrane, malo žurim, hoću vrijeme, pa onda pravim lapse. Nastojat ću da ne pravim buduće lapse. Svaki okružni štab bio sačinjen od opštinskih štabova, a opštinski štabovi su praktično bili raspoređeni po opštinama. Okružni štab teritorijalne odbrane Zenica je bio organizovan po prvoj varijanti organizovanja i on je praktično imao svoje komandu jedinice i tako dalje. Jedinu jedinicu opretno imao jednu brigadu teritorijalne odbrane Republike Bosne i Hercegovine. Tako isto su opštinski štabovi u regionalnom štabu teritorijalne odbrane bili organizovani po varijantama. Imali smo prvu, drugu, treću varijantu. U okviru tih varijanti bili su tipovi odreda, jer su odredi bili praktično jedinice sa kojima je mogao da rukovodi i komanduje opštinski štab teritorijalne odbrane. Ja sam to prikazao negdje oko 9-10 šema i ja naravno o tome neću ništa dalje posebno govoriti. Sada nešto o organizovanju Patriotske lige. Za organizovanje Patriotske lige je vrlo važno jedno okupljanje Bošnjaka sa prostora bivše Jugoslavije i rukovodstva stranke demokratske akcije u gradu Sarajevu. To je bilo 10. juna 1991. godine, gdje je razmatrana trenutna situacija u Bosni i Hercegovini i odnos prema narodnim aktivnostima. Na tom skupu koji je istorijski, zaista o njemu se može puno pričati, ja ću skratiti priču, samo da vas posjećim da sa vojnog aspekta je vrlo bila bitna sedma tačka tog proglasa koja glasi, ja ću citirati. Danas osnivamo Savez za nacionalnu odbranu. Savez se formira uz stranku demokratske akcije i djelovat će od danas pa nadalje sve dok za to postoje potrebe. Ovom naravno skupu prisutni su bili i predstavnici opština iz Zeničke regije. Naravno da kada se govori dalje o Patriotskoj ligi, vi znate da ona imala svoj glavni štab, taj glavni štab je bio podijeljen u glavni politički štab Bosne i Hercegovine i glavni vojni štab Bosne i Hercegovine Patriotske lige.
Ja sam ovdje pripremio te šeme, to ću sve da vam preskočim, da o tome ne govorim, ali malo ću za Zeničku regiju, jer ja praktično govorim o centralnoj Bosni, gdje sam bio sudionik svih tih događaja. Kako je dato naređenje od odozgo iz glavnog štaba Patriotske lige, mi smo odmah krenuli organizaciju Patriotske lige na regiji Zenica po općinama. Tada smo imali praktično 12 općina Zeničke regije, ja i neću nabrajati, vi to dobro znate. I naravno da je u okviru regionalnog štaba Patriotske lige postala komanda, ona je imala svoj štab. I mi smo odlučili da ne organizujemo mnogo ljudi u regionalnom štabu Patriotske lige, nego smo nastojali da težište prebacimo na općinske štabove Patriotske lige, zato što je tu trebala biti baza koja treba da crpi kadar za vođenje eventualnog rata, koji je bio već svima nama tada potpuno jasan da će biti neizbježan. Mi smo imali, dobili smo šeme kako ćemo se organizovati, dobili smo dalje upute iz glavnog štaba Patriotske lige, međutim, nama je dozvoljeno da malo ostupimo od tih generalnih šema i mi smo to napravili u okviru Zeničke regije, tako da je recimo svaka opština imala svoje specifičnosti u organizovanju i oni su to na neki način realizirali na terenu. Znate kako smo to radili? Išli smo prvo kod predsjednika stranke Demokratske akcije da se odredi komandant Patriotske lige za odgovarajuću općinu, onda smo pravili grupe, od grupa smo pravili odjeljenje, od odjeljenja vodova, od vodove četa i poslije najviše što smo imali, to su bili odredi. Naravno, ja nisam, to neću sam po evo, resu svojenču Busovaču, zato što smo ovdje srednuto Busovači. Busovača ima svoju organizaciju Patriotske lige i imala je ogromni uspjeh u organizovanju Patriotske lige. E sad ću vam baciti težište pažnje na ovu samu transformaciju vojnih jedinica Patriotske lige Bosne i Hercegovine u teritorijalnu odbranu Republike Bosne i Hercegovine. Srpski narod u Republici Bosni i Hercegovini na čelu sa Srpskom demokratskom strankom po Republici Bosni i Hercegovini formira srpska preduzeća, srpske općine, srpske autonomne oblasti i na kraju 9. januara 1992. godine proglašavaju Republiku Srpsku. Jedinice JNA na prostoru Republike Bosne i Hercegovine vrše svoj ratni razvoj operativnog i taktičkog značaja, zaposjedaju objekte operativnog značaja, a u nekim sredinama i objekte taktičkog značaja. Vidljivo i ubrzano naoružavaju pripadnike srpskog naroda, a posebno pripadnike i rukovodstva stranke Srpske demokratske stranke, mobilišu jedinice teritorijalne odbrane u sredinama sa većinskim srpskim stanovništvom i sa njima vrše obuku, vrše ratni razvoj, upućuju u Hrvatsku, na teritoriju Hrvatske, da ratuju protiv hrvatske vojske i hrvatskog naroda. A sve to vrijeme praktično se mi organizujemo kao Patriotska liga. Štabovi, odnosno komande i jedinice Patriotske lige na regiji Zenica su ubrzano u formiranju po opštinskim opštinama i mjesnim zajednicama poštujući onaj tretjeni princip organizovanja, jer je bilo očigledno da rat samo što nije počeo. Da bi to potkrepio, evo recimo jedinice JNA već 19. septembra 1991. godine u cijelosti zaposjedaju Dubravsku visoravnu u Hercegovini i spremaju se da napadnu na Dubrovnik. To je septembar 1991. godine. 1. oktobra jedna jedinica JNA upada, vama je to poznato, u mjesto Ravnu u Hercegovini gdje živi hrvatsko stanovništvo i tamo su napravili strašna ratne zločine. Isto tako je poznato da već noću 1. na 2. april 1992. godine jedna paravojna jedinica Željka Režnatovića Arkana dolaskom iz Srbije, a potpomognuta jedinicama Jugoslovenske narodne armije, upade u Bijeljinu i čine nezapamćene ratne zločine. Odmah po formiranju grupa jedinica Patriotske lige na svim nivoima rukovođenja otpočnju razni vidovi obuke.
taktička, tehnička, tačko-tehnička, kondiciona, sanitetska obuka, obuka vezista, inženjerska obuka, bojeva gađanja, razne specijalističke obuke, a posebno specijalističke obuke grupa za posebna dejstva i druge obuke. Vrše se razne vide obezbeđenja, obaveštajno, bezbjednostno, logističko, tehničko, sanitetsko, inženjerijsko, saobraćajno, obezbeđenja veza i drugo obezbeđenja. Vrše se skromno opremanje jedinica naoružanjem i vojnom opremom, prije svega raspoloženim lovačkim puškama, ručno napravljenim oružjem i nešto pešadijskim naoružanjem nabavljeno putem crnog tržišta. Uvode se stalne dežurstva prvo u komandama štaba Patriotske lige, a poslije jedinicama Patriotske lige i ubrzo se uvode operativna ili timska dežurstva. Grupe i jedinice Patriotske lige regije Zence izvode i zvanične akcije, osmatraju kasarne JNA, prate kretanje jedinica JNA, prate kretanje članova Srpske demokratske stranke i naoružanje srpskog stanovništva, sprečavaju naoružanje srpskog stanovništva od strane JNA, ubacuju svoje obeštajce u kasarnu JNA, vrše zajedničko uređenje teritorije, obezbeđuju čine ljude stranke demokratske akcije, obezbeđuju važne objekte i putve od diverzantskog delova neprijatelja i pripremaju objekte za rušenje i dalje akcije. I dok štaba u jedinici Patriotske lige vidite izvode svakodnevne razne aktivnosti, dotle štabovi i jedinice teritorijalne odbrane miruju i ništa ne rade. Zaposleni u štabu teritorijalne odbrane imaju radno redovno vrijeme, ne vrše nikakve aktivnosti na mobilizaciji i opremanju jedinica teritorijalne odbrane. Počinje komande pretpostavljenim šalju redovne izvještaje kao da je sasvim normalna situacija i redovno stanje. Moram istaći da je bilo pripadnika teritorijalne obrane koji su bili uključeni u Patriotsku ligu i imali smo oficira iz bivše NA koji su iskazivali odgovarajuće simpatije prema Patriotskoj ligi i naravno pomagali nam u dobijanju obavještajnih podataka o Jugoslovenskoj narodnoj armiji. Nakon istorijskog savjetovanja u Mehruću 7. 8. i 9. februara 1992. komanda regionalnog štaba Patriotske lige je dobila direktivu u kojoj jasno stoji šta treba da radi, između ostalo naređeno nam je da odmah idemo na hitno ukrupavanje jedinica Patriotske lige u zoni svoje odgovornosti. Tako je do prelaska Patriotske lige pod komandu novo formirane teritorijalne odbrane, a to je znači do poslije 8. aprila, formirane su mnoge čete Patriotske lige. Potpuno ili djelično popunjeno, opremljeno je ukupno 34 odreda Patriotske lige. Odredi Patriotske lige su bili svi pod komandom opštih štabova Patriotske lige. Ja ovdje sad imam po općinama kako je to bilo, koliko je to bilo odreda, koliko je bilo četa, ja sam to izvadio iz literature koju posjedujem. I ja to vam neću, ali šematski sam to sve prikazao i to ću ostaviti organizatoru da... Ali sad skrećem posebnu pažnju koju smatram da je ključno pitanje. Dežurni u regionalnom štabu Patriotske lige regije Zenca u noćnim satima 8. aprila 1992. godine dobio je naređenje iz glavnog štaba Patriotske lige Bosne i Hercegovine da se Patriotska liga Bosne i Hercegovine stavlja pod komandu novo formirane teritorijalne obrane Republike Bosne i Hercegovine. To je znači od 8. aprila 1992. godine. Tokom noći, istog dana, stupljeno u vezu sa komandom glavnog štaba Patriotske lige Bosne i Hercegovine i tražena su pojašnjenja. U glavnom štabu Patriotske lige Bosne i Hercegovine na drugoj strani veze je bio Talijan Rahmeti, general Hajrullahović Mustafa Talijan, on je bio tad na vezi i od njega smo dobili te informacije. Međutim, znate kako kroz te veze, bojali smo se da ne bi te veze se bile provale i pukle, mi smo onda tražili razgovor sa komandom Patriotske lige, a u to vrijeme komandom Patriotske lige bio je Rahmeti general Kemo Karšik, mi smo ga zvali Mehu, u stvari mi smo ga zvali Kemo.
I nama je tada rečeno da se to radi na osnovi ove uredbe o kojoj sam govorio. Već narednog dana, 9. aprila 1992. godine, u jutarnjim časovima, uži dio komande regionalnog štaba Patriotske lige regije Zenica, komandant, njegov zamjenik, pomoćnik komandanta za obavještajno bezbjednosne poslove i pomoćnik komandanta za sanitet, odlaze u kabinet komandanta okružnog štaba teritorijalne obrane pukovnika Šolić Ramiza, danas transmetri brigadnog generala armije Republike Bosne i Hercegovine i stavljaju se pod komandu novo formirane teritorijalne odbrane. Tog dana komand regionalnog štaba Patriotske lige regije Zenica naređuje svim komandantima opštih štabova Patriotske lige da se zajedno sa svim svojim jedinicama stave pod komandu novo formirani opštinskih štabova teritorijalne odbrane. U toku dana 10. aprila 1992. godine svi opštinski štabovi Patriotske lige izveštaju da se stavili pod komandu opštinskog štabova novo formirane teritorijalne odbrane. Komandanti opštinskih štabova Patriotske lige zajedujući donji vakuf se imenuju za komandanta opštinskih štabova teritorijalne lige. U opštini Kakanj je komand bio jedno i drugo i tako dalje. Ja sam vam to neću kako je to sve skupa išlo reći, jer imam to oduzame puno vremena. Novo formirana teritorijalna odbrana od početka aprila i tokom maja 1992. godine nije imala svoje jedinice. Ona imala po šemama, ali u stvarnosti nije imala da te jedinice funkcionišu i nije imala ni naoružanje. Vi znate da je naoružanje teritorijalne odbrane oduzeto i ono je stavljeno pod kapu Jugoslovenske narodne armije. Ali eto, to što je bilo, to je bilo, ali smo mi nastavili da sve te jedinice Patriotske lige ubrzanim postupkom mobilišemo i da ih stavimo u funkciju. Nakon prelaska ovih štabova jedinica Patriotske lige u štabu jedinice novoformirane teritorijalne odbrane Republike Bosne i Hercegovine, otpočne se sa normalnim po zakonu predviđenim procedurama mobilizacije i to, u toj mobilizaciji mi smo imali dosta problema, recimo određeno mobilizacijsko mjesto, ali ljudi neće da dođu na to mobilizacijsko mjesto, ja mogu nabrati jedinice koje nisu htjeli da dođu. Jer nisu još uvijek vjerovali, novo formiraju teritorijalnu obranu, jer je vremenski period jako kratak, komunikacija bila otežana i nisu mnogi ljudi htjeli da vjeruju, bili su se da to stara teo koja je stala na stranu Jugoslovenske narodne armije. Ali imali smo jednu vrlo dobru stvar, što imali smo veliki broj dobrojaca, pa su sekretarati za narodnu odbu mogli da mobilišu novo formirane jedinice teritorijalne odbu. Kada su jake četničke snage 20. aprila 22. godine napale na Turbe, zaostavljene su na samom ulazu u zgrad od 4. Patriotske lige Turbe, 4. Patriotske lige Travnik, voda za posao DS-a opštinskog štaba Patriotske lige Busovača i od policajaca policijske uprave Travnik, a ne od jedinica teritorijalne odbrane. Evo odmah ću. Još samo ovdje ima još nekoliko vrlo značajnih datuma kada su zaista ta prva borbena dejstva pružile jedinice Patriotske lige. Recimo, evo tu je, sam vidio Aganov Zihnija, recimo kad je gore Paljenik bio napadnut, onda jedan odrez Mehurića, gdje je Zihnija to rukovodio, Aganović, je išao u pomoć gore jedinicama Releju, jedna je četa iz Travnika Patriotske lige i rezervni sastav MUP-a, a ne teritorijalna odbrana, jer praktično oni su bili na papiru, ali nisu bili u funkciji. Tako se isto dešavalo kod blokade kasarni, to ću sve da preskočim. Evo, ja zaista nisam mogao kraće, vada sam upozoravan da mi je vrijeme isteklo i ovo je ja zaista vrlo kratko i ako bude kakve pitanje, ja sam spreman da njih odgovaram. Hvala najljepše. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu, ala rasulillah. Draga braćo, cijenine sestre, poštovani prisutni, assalamu alaikum, rahmetullahi, wa barakatuh. Na samom početku, hoću da čestitam godišnicu osnivanja odreda muslimanskih snaga u Kačunama koji se kasnije nazvao Šehid Resul. Također hoću da čestitam svima vama nastupanje nove hidžetske 1443. godine koja počinje sa večerašnjim akšam namazom i zamolim Allaha Đelešanhu da nam podari hajr u ovoj novoj hidžetskoj godini i da nam podari hajr i ovoga i onoga svijeta. Amin.
Nakon toga, kao što ste čuli u najavi, tema mog izlaganja je uloga i značaj jedinica muslimanskih na području Srednje Bosne sa konkretnim primjerima. To je tema koja je obimna i o kojoj bi se moglo dosta govoriti, ali evo, u nekih desetak minuta ja ću pokušati, ako Bog da, da ukratko kažem ono što sam pripremio i što sam naumio da kažem, pa ako bude prilike da se to i napiše i objavi u zborniku radova, vidjet ćemo ako Bog da. Ono što vjerujem da ste svi svjesni i da znate jeste da je na samom početku agresije na Bosnu i Hercegovinu bilo vrlo teško, mnoge stvari su bile nejasne, bili su prisutni veliki strahovi. Evo, imali ste iz ovih dosadašnjih izlaganja makar malo vidjeti priliku koliko smo bili u neravnopravnom položaju. Nama je bila namijenjena sudbina nestanka i nama i državi Bosni i Hercegovini, ali hvala Allahu Đelešanuhu, evo, uspjeli smo se nekako organizovati uprko svim problemima, kontinuiranim sistematskim pripremama da mi ostanemo bez oružja, da drugi budu naoružani i tako dalje. I naravno, jednu od glavnih uloga u svemu tome su odigrale oružane snage. Evo, kao što smo čuli, prvo Patriotska liga, pa teritorijalna odbrana, pa armija Republike Bosne i Hercegovine, naravno i MUP Republike Bosne i Hercegovine. Dakle, one snage koje su mogle odgovoriti na oružanu silu. To je veoma važna stvar i nije bez razloga rahmetli Alija Izetbegović govorio o tezi čudo bosanskog otpora. Dok to nije kazao, mnogima od nas nije ni bilo jasno o čemu se radi, ali poslije smo onda shvatili, imajući u vidu organizovanost, silu i naoružanje neprijatelja koji su nas napali, zaista je to veliko čudo da smo se mi uspjeli odbraniti toliko koliko smo se odbranili, i evo da je Bosna i Hercegovina opstala kakva takva, ali ona je opstala. To je zaista velika stvar i naravno sve ove jedinice o kojima smo govorili odigrali su veoma značajnu ulogu, ali meni je sad zadatak da govorim samo o tim jedinicama koje su bile specifične unutar sastava teritorijalne odbrane, a kasnije armije Republike Bosne i Hercegovine, a to su jedinice sa predznakom muslimanski. Ovo je jedan fenomen o kojem se treba govoriti i o kojem, kojeg treba proučavati da bi se došlo do zaista pravih podataka i do istine kako se to sve odvijalo. Između ostalog, na području Srednje Bosne, ono što sam ja svjedočio i što je meni poznato, jeste da prva jedinica pod nazivom muslimanska je formirana u Travniku 10. maja 1992. godine. Sam sam bio sudionik toga, jedan od pokretača te jedinice. Nazvali smo je muslimanske snage. Sjećam se dobro da smo detaljno razmatrali šta i kako, između ostalo kako i nazvati. Bilo je prijedloga da to bude nešto sa predznakom islamski. Međutim, kao što znate, islam je univerzalan i islam je savršen. Nema greške. A kod muslimana ipak ima greške. Islam i muslimani nije ista stvar. S obzirom na to, dakle, zaključili smo da je prikladnije da to bude muslimanske snage, ali isto tako smo zaključili odmah od početka da priznajemo teritorijalnu odbranu, kasnije armiju Republike Bosne i Hercegovine, i da ćemo biti sastavni dio tih snaga. Dakle, ni u kom slučaju nismo radili protiv postojeće strukture, ni u kojem slučaju bili smo svjesni. Dakle, svako cjepkanje i dijeljenje bi nas vodilo u propast i naravno da smo podržavali državotvornost Bosne i Hercegovine i sve one snage koje su čuvali tu državotvornost. U tom smislu smo, dakle, formirali muslimanske snage, a ne MOS, kao što neki i danas znaju kazati, zato što nisu dobro obaviješteni. Jer MOS je muslimanske oružane snage paralela HOS-u. Nije nas to uopće vodilo time, nego jednostavno htjeli smo da u okviru jedinica teritorijalne odbrane da imamo neke jedinice u kojima će oni koji žive vjeru, otkad znaju za sebe, sasvim komotno moći živjeti, raditi, moliti se Bogu i kao šehidi
preseljavati s ovoga svijeta na drugi svijet, jer u našim jedinicama teritorijalne odbrane Kancelarije Republike Bosne i Hercegovine znamo koje su ipak vrijedne i velike stvari učinile, ali da je bilo i psovke, da je bilo i ovoga i onoga, tako da smo mi, radi onih koji su, što kažu, dokazani vjernici od Kalu Bela, formirali takve jedinice da bi ljudi mogli maksimalno svoj doprinos dati odbrani Bosne i Hercegovine, našeg naroda i naše vjere. Ubrzo nakon što se formirala ta jedinica u Travniku muslimanske snage, čulo se za nju. I počeli su nam dolaziti ljudi iz pripadnici naših iz raznih krajeva. Evo recimo prvi naš šehid naše jedinice bio je Šišman Galib od Zenci. Znači, ljudi kad su čuli, oni koji su baš bili vjernici još u to vrijeme, dokazani, praktičari i tako dalje, oni su jedan dočekali tako nešto i priključili se toj jedinici. I mi sami koji smo bili među osnivačima te jedinice, imali smo svoje radne obaveze. Ja sam bio imam u Šaranoj džamiji. Znači, mogao sam rat provesti kao imam u Šaranoj džamiji da mi niko ništa ne prigovori, ali jednostavno nisam mogao, savjest mi moja nije dala da ja u džamiji klanjam dok tamo neko vodi bitke, ratuje, gine i tako dalje, tako da sam odmah od početka stao u formiranje tog odreda. Kasnije su se mnogi imami, evo, poput našeg doktora Hafiza Ibranovića, pridružili i tako dalje. Znači, ono što nas je motivisalo jeste jaka vjera i jaka želja i jak patriotizam. Jaka želja da opstane država i da opstane naš narod i da opstane vjera našim prostorima. Ubrzo nakon što se formiralo u Travniku, počelo je formiranje sličnih jedinica manjih, pa kasnije se to ukrupnjavalo u Vitezu, u Zenici, u Busovoći, odnosno ovdje u Kačunu, u Kačunima, onda u Kaknju, pa onda neke manje jedinice tamo po Bugojnu, Donjem, Gornjem Vakufu, koje su se približavale kasnije svojim centrima i tako dalje. I ono što je interesantno jeste da su te jedinice kasnije se pridružile i uključile u 7. muslimansku brigadu. Evo vidite i u nazivu 7. muslimanska, ostalo je muslimanska od početka pa do kraja. Sjećam se i tih detalja u novembru 1992. godine formirana je ta jedinica. Na početku obična, kasnije slavna, pa kasnije viteška. Što to govorim? Pa govorim zato što su takve jedinice imale dodatni motiv da se angažuju, da učestvuju u borbi za odbranu domovine i za odbranu našeg naroda i naše vjere i svih naroda u okviru naše domovine. Imali su dodatni motiv i zato i jesu imale takve rezultate. Evo sjećam se recimo kada je Igman bio pred padom, Rahmet Alize Begović je poslao poseban poziv upravo 7. muslimanskoj da ona dođe gori da pomogne, inače pada Igman i sada je u potpunu blokadu bi došlo. I sjećam se da je baš većina ti koji su otišli tada baš iz prvog bataljona 7. muslimanske, a to su ove jedinice iz Travnika i iz okoline. Jer nakon što se oformila 7. muslimanska, jedinice oko Travnika i iz Travnika su formirale prvi bataljon 7. muslimanske, u Zenci drugi, u Kaknju treći i tako dalje. Što se tiče evo i drugih jedinica, oni koji istražuju mogu doći do podataka. Recimo, znamo da je Muderis u Konjicu osnovao muslimansku jedinicu. Znamo da je u Sarajevu bila jedna manja muslimanska jedinica. Znamo da je u Podrinju bila jedna jedinica, u Gradačicu, u Bužimu i tako dalje. Dakle, bilo je tih jedinica, ali to nije specifikum samo odbranbenog rata 92. i 95. godine, nego i u Drugom svjetskom ratu imali smo nekoliko muslimanskih brigada. Ali pogledajte, pripremajući se za ovaj okrugli sto, pokušao sam malo da vidim makar koliko je tih bilo muslimanskih brigada u Drugom svjetskom ratu. I za ono koliko sam imao vremena nisam uspio naći. Dakle, nećete, historičari naši znaju to bolje, ali evo, nećete lahko naći, ti podaci se kriju. A evo, pripadnici 16. muslimanske brigade su prvi ušli u Sarajevo prilikom oslobađanja Sarajeva u aprilu 1945. godine. I to je podatak koji se poprilično krio i tako dalje. E sad, što se tiče doprinosa ovih muslimanskih jedinica, ja bih u najkraćem rekao da je taj doprinos bio veoma značajan
i u borbenom smislu, i u moralnom smislu, i u logističkom smislu. Zašto? Pa zato što pripadnici ovih jedinica, kažem, svjesni šta je dunjaluk, šta je ahiret, svjesni šta je biti šehid. Znači, oni su imali više motiva nego neki drugi da učestvuju, da budu dobri borci i da postižu fantastične rezultate. Uz njih su išli i pripadnici iz drugih jedinica i tako se nerijetko dešavale pobjede, oslobađanja itd. Znači, taj motiv je bio veoma važan. Sljedeća stvar logistički, evo ja se sjećam i danas, 92. godine kad smo se formirali, kad smo nakon toga gledali kako ćemo se logistički opremiti, da smo imali određenih veza i nama se javljali sami ljudi iz nekog islamskog svijeta i nudili pomoć određenu u materijalno-tehničkim sredstvima i tako dalje. I one su najrađe upravo takve jedinice pomagali jer su bili najsigurniji da će to ići kud treba, a mi naravno kao dio teritorijalne odbrane i dio armije Republike Bosne i Hercegovine nismo bili sebični, nego smo to dijelili i sa ostalim jedinicama. Što se tiče moralnog aspekta i doprinosa, o tome se da jako puno govoriti, ali evo samo par stvari. Između ostalog, bereket džihada. To je jedna izuzetna tema i to je nas nosilo. Imali smo kodeks ponašanja pripadnika muslimanskih snaga, kasnije kodeks ponašanja 7. muslimanske, gdje smo tražili da se poštuju zakoni države Republike Bosne i Hercegovine, da se poštuju međunarodni zakoni o pravilima ratovanja i tako dalje, ali smo posebno tražili da svaki pripadnik te jedinice mora biti pošten, mora biti čestit, mora raditi dobro, mora otklanjati zlo i biti primjer drugima u svom moralnom, etičkom ponašanju i tako dalje. I između ostalog, evo, ovakve jedinice su vratile tekbir u borbu, što je veoma važno. Kroz povijest od Muhammeda Aleyhisselam pa do danas, muslimani imaju svoj ratni poklič kao tekbir. On je bio zaboravljen jedno vrijeme kod nas, ali takve jedinice su ga ponovno promovisale i vidjevši efekat toga tekbira, mnoge druge jedinice, pogotovo koje su bile sa našim jedinicama, su prihvatile i taj tekbir je u nama izazivao ponos i dao nam moral i snagu, a kod dušmana je, što kažu, ledio krv u žilama. O tome imamo više svjedočanstava, između ostalo kada smo zarobili neke pripadnike protivničkih jedinica na prostoru Srednje Bosne, neću govoriti tačno gdje, kada smo ih ispitivali, kada smo sa njima razgovarali, neki od njih su nam kazali ovako: kada vi, kaže, zaučite tekbir, kada počne izgovarati tekbir, kaže, mi umiremo od straha, ne znamo šta ćemo. Ali hajde, kaže, to je nekako. Ali otkud vam, kaže, kad vi napadate, otkud vam oni konjanici u bijelom, kaže, od zemlje do neba? Toliki konjanici, toliki ratnici. Šta je to ako nisu kerameti? A o kerametima se posebno da govoriti. Hafiz Ibranović je napisao jedan tekst, nadamo se da ćemo uskoro i vidjeti o tim kerametima koji se dešavali u ovakvim jedinicama. Tako da, na taj način, ove jedinice su izuzetno pozitivno djelovale na moral i pripadnika svojih jedinica, ali i pripadnika drugih jedinica, a oni koji malo poznaju taktiku ratovanja znaju da je moral vojnika veoma važan u akcijama i da on može biti presudan da li će neka akcija uspjeti ili neće uspjeti. U svakom slučaju, jedna poruka danas, za današnje vrijeme. Kako god je u ono vrijeme veoma teško se bilo orijentisati i odlučiti šta treba uraditi, u kom smjeru treba ići, i danas imamo veoma teških dilema, ali i ovo što sam naveo može nam pomoći. Kao što smo ono vrijeme, dakle, priznali sve naše zakone, priznali teritorijalnu odbranu i armiju Republike Bosne i Hercegovine, ali u okviru toga formirali svoje jedinice, tako i danas. Ako hoćemo da doprinesemo i ovoj državi i našoj vjeri i našem narodu, mi trebamo da formiramo ono što možemo da formiramo po zakonu, razna udruženja. Naprimjer, lovačko udruženje, pa ne znam, nevladino udruženje, ali koje će biti na pravoj liniji, koje će pomoći, koje će malo popraviti taj balans, jer obično, pogotovo nevladino udruženja, finansiraju se sa zapada i obično se promovišu neke ideje koje su strane islamu i muslimanima i tako dalje, ali mi i na taj način se, evo, trebamo snalaziti, organizovati i, ako Bog da, raditi sve što možemo da u budućnosti nam se ne desi ono što se desilo od 92. do 95. to jeste da ne budemo zatečeni, to
to jeste da ne budemo nespremni i da nam se ne bi ponovo desio genocid, ubijanje i tako dalje. Naša armija, a svakako među njima veoma značajnu ulogu su odigrale muslimanske jedinice, je pokazala da se može uz oslanjanje na Allaha, uz čvrstu svijest ko smo, šta smo, da se mogu izvojati pobjede i u najtežim situacijama. Mogli smo tada, možemo ako Bog da i danas u 2021. godini i u narednom periodu, pa molim Allaha dželešanuhu da nam to i podari. Amin. Hvala vam. Ja se zahvaljujem mufti da ga Allah nagradi, što smo otišali ovo i da smo na neki način napravili osvrt u svjedočanstvima Hamze Hume, koji je bio Titov saradnik, u njegovim razgovorima stalno ga šalje u muslimanske jedinice, tadašnje SS divizije, i stalno ga nagovara da muslimani pređu u partizane, jer kako mu je govorio tada, najbolje se osjećam, najsigurniji sam uz njih. I čitavo to lobiranje i tako dalje, jer, ali ovdje ću ja sad uzeti svoj dio referata. Vi ste svjedoci šta se događa u Bosni i Hercegovini. Muhamed Filipović je jedne prilike rekao, mislim da je to više mjesta ponavljao, da bi njegov otac Rahmetli imao kućnu pomoćnicu koja nije bila muslimanka. I da bi često ispitivao, pošto je bila je velika mezimica kućna, ispitivao bi je, gdje nam reci bo ona uz kafu, uz ručak dok sjede, šta se priča po kućama. Kako je javno mnijenje? Kakva je situacija u Banja Luci? I ona kaže, u katoličkim se kućama priča najviše o misiji. Šta je propovjednik govorio o misiji, šta je ukazivao, šta je skretao pažnju. U pravoslavnim se kućama najviše priča o vojsci, o činovnicima, o policiji, o činovima, ko je unaprijeđen, ko je postao, gdje i titule. A kaže, u muslimanskim se kućama najviše priča šta će se sutra jesti. Ova politika i ovo naše javno mnijenje, ovo naše razmišljanje, dosta puta nam je došlo u glavi. Ko pročita roman U sjeni narevog drveta, on će naći da muslimani u toj jednoj famoznoj Španiji svu politiku koju vode tadašnje, i kad su došli u vrijeme da padaju, samo su najviše svodili politiku šta će jest i kakvi će sutra ručkovi biti i ko će biti sve za ručkom. Naravno, mi smo svjedoci šta se sve događa i ovo ukazuje da mi muslimani Bošnjaci moramo promijeniti strategiju naših života i djelovanja, jer ako je dosta, dosta je. Sad nam dragi Allah dao toliko pametne djece i moramo na tu djecu više računati, moramo ih pogurati, moramo ih ako boda i da krenemo za njima kad budu pametniji. Znači, moje ekspoze je zakon. Zašto je sporan zakon? Prvi puta u povijesti Bošnjaci mogu da kažu da je XY, imenom i prezimenom, došao iz tog susjednog sela sa naoružanom puntom svojom, sa svojim huliganima, da je došao u selo, donio noževe i puške, razoružao, pobio, zapalio i silovao. Zašto vam ovo kažem? I u Drugom svjetskom ratu potpuno isti scenarij. I u Prvom svjetskom ratu potpuno isti scenarij. I u Balkanskom ratu potpuno isti scenarij. I u iseljavanju Bošnjaka i Srbije potpuno isti scenarij. Uvijek su scenariji bili isti. Samo je razlika u tome što bi mi, kad se to sve završi, u principu nismo govorili šta je se događalo. Imate u filmu Alije Husejnovića kada jedan Bošnjak od Smedereva, od ne znam, od Užica, kad ga komšija Srbin pakuje ona konjska kola da ga ispreti jer se muslimani Bošnjaci moraju iseliti iz Srbije, kad on kaže njemu hvala ti što me pratiš, jako mi to znači što si me kao komšija došao ispratiti. Kaže on, neka, i tamo gdje odeš, i tamo ću te doći ispratiti. Znaš što vam govorim? Zato što je to mašina. Ta mašina, ona ima ideju, ona goni svoju ideju. A ne zaboravite ovo što sam rekao za Muhameda Filipovića, da se naša strategija vodi i okreće oko sutrašnjeg ručka. Ovih dana vi ste svjedoci da je član predsjedništva iz manjeg BH entiteta na najgori brutalni način izvrijeđao Bošnjake. Svi ste to vidjeli.
Ono što je specifično i što je interesantno, što mi, odnosno od naših intelektualaca, inženjera, profesora, doktora, akademskih, niko nije vratio. Jedan političar u Sarajevo je nešto malo rekao o kmetima, pa je prekinut, ništa strašno, a mislim da je član predsjedništva Đafirović tu politiku i to način izlaganja nazvao košijaškom. I to je sve. Naravno, mi, iako svi dobro znamo ko je koga naselio i kako je izgledala migracija na ovim prostorima i ko je došao i kako došao i šta je u rokama imao kao i dolazio, nemojte zaboraviti da mi o tome ne pričamo. Mi ne želimo to reći. Za razliku od njih, oni su jako glasni i oni o tome stalno pričaju. Vi ste svjedoci također da je ove godine služen parastos. Parastos je kao misa u Bratuncu, kao pandam Srebrenici ovamo, i na tom parastosu oni su prvi puta u povijesti izbacili, uvijek je bilo oni su nas, i mi smo stradali od vas, i vi ste nas pobili, došao Naser i eto Nasera pobio nas na mrtvo ime i tako dalje, i to se zna da je to bilo 60, 90, to se naravno i povećava taj broj svaki puta, međutim ove godine je služen parastos, pazite ovo, 3265 ubijenih Srba u centralnom Podrinju. Dođoše do broja. Malo se sabra. Dok za nas tvrde da mi iskopavamo naše mrtve po istočnoj i po cijeloj Bosni, nosimo u Srebrenicu, kopajemo, na drugoj strani vi ste svjedoci kako oni podižu svoj broj. Danas je to 3200. To će za nekoliko godina biti duplo. I oni će u tom pravcu ići. Visoki predstavnik Pedije Ždaun je naredio da se formira komisija u Republici Srpskoj koja će govoriti o i napraviti izvještaj koliko je ljudi stradalo u Srebrenici. To je bilo 2004. godine i u toj komisiji je bilo prvo 5 Srba akademskih građana, jedan Britanac i Smail Čekić iz Bošnjaka, a onda kasnije je usvojena ta rezolucija, usvojena ta odluka, to što su oni usvojili, kasnije je bilo 6 Srba i 1 Bošnjaka, to je to. I oni su to usvojili na Skupštini Narodne Republike Srpske. Međutim, ovih dana oni pobijaju taj izvještaj. Zašto? Zato što je taj izvještaj koji su oni svojevremeno usvojili, direktna sada kočnica ovome sad što ne daju. E sad, ja ću navesti ovdje dva primjera, jer zaista imam potrebu da vam kažem kad su u pitanju ove stvari. Prva stvar koja se događa jeste da je svojevremeno Rejs Čaušević je svojevremeno bio u Prvom svjetskom ratu zagovornik zaštitnih Srba. Zato što je u Prvom svjetskom ratu, kad se došlo do atentata, on je štitio Srbe jer su tada čitava ta hunta je se podigla da protiv Srba što su izvršili atentat i tako dalje, razbijene su radnje po Sarajevu i tako. I on je bio tada veliki zaštitnik Srba. Međutim, šta se događa? 1919. godine i 20. kada je regent Aleksandar, kada je oduzeo muslimansku zemlju, nastala je opći napade na muslimane u istočnoj Bosni i na Begovat i na zemlju i na zadruge, zato što se masovno oduzimala ta zemlja, a ljudi ubijali, znači, bez ikakvih pitanja. Komiti su masovno vršćali po Bosni i Hercegovini, a to su plemena istočne Hercegovine i zapadne Crne Gore, dolazili su, palili, ubijali, silovali i niko uopšte nije reagovao. Svojevremeno je Čaušević tražio da se podigne, da se pokrene istraga, pisao je regentu i tako dalje, međutim, niko nije reagovao. Na kraju će doći jedan francuski novinar iz novinara Le Temps i on će reći: žao mi je što je ova država koju smo se radovali okrenula se protiv nas i ona je nama maćeha, i on je napisao to sve, a onda je ministar Pribičević iz Beograda, kad je se taj časopis objavio u Francuskoj, tražio od Šole, znači namjesnika Bosne i Srbina, da se smijeni ko? Čaušević, zato što je oljagao tu novu državu. A on je samo govorio ono što se događa. Jednostavno, nisu mu dozvolili, recu Čaguševiću, da priča o kmetskim otimanjima zemlje, otimanjima selišta, ubijanju ljudi i tako dalje. Kako je septembru 2020. godine ubijeno 2000 Bošnjaka, do jula 26. godine u pograničnim krajima su ubijeno 126 Bošnjaka
istorijom zapaljeno oko 500 bošnjačkih seoskih zadruga. Zašto ovo govorim? Tada je nastala jedna velika hunta, istrajte Bošnjake, tada kreće iseljavanje, iseljajte Bošnjake, nemojte više itd. itd. Pogledajte šta se u Crnoj Gori događa. Šta ako se Crna Gora uredi pravno? A trebala bi se urediti pravno. Znate koliko je Bošnjaka ušlo u Tursku, znači bez obzira, glavom bez obzira. I danas dan je ta zemlja na njihovom gruntu. Crnogore, znači u Crnoj Gori Bošnjaci imaju izuzetno velike posjede, gdje su preko noći da bi spasili živu glavu pobjegli u Tursku. Ako Krenin, ako se Strasbourg uključi, znate koliko se zemlje treba vratiti Bošnjacima, gdje su i danas dani ta pokoljena po Turskoj. Znači, hoću da vam kažem podatak. Znači, podatak glasi, kaže, da je u Letempu, kaže, rekao Čavuši, da je 270 sela opljačkano, uništeno i da je hiljade ljudi ubijeno. Znači, to je on rekao i na kraju je morao biti više strašan pritisak na njega i onda je on penzionisan. Znači, nisu mu dozvolili. Šta je se dogodilo sa Šahovićima? Vi znate da je u tom selu da je toliko ljudi izginulo, jednostavno ni spomena, ni slova. Došli su, pobili, zbrisali s lica zemlja, to nije bilo selo, to je bio kompleks sela, to je bila jedna dolina. Ni slova. Evo, pogledajte sad neko ko dole ide i ko to pokušava. Drugi primjer koji želim da kažem je vezan za Adelberga Zulfikarpašića. Adelberg Zulfikarpašić je, vi znate da je on bio partizan. Međutim, šta se događa? On je otišao u partizane i onda su oni njemu rekli, hajde prema, znači muslimani su, držali muslimanska milicija, čuli se zato, se držala je naoružanje, došli su Italijani, tražili su da muslimanska milicija preda naoružanje Italijanima, pošto je to bio teritorij demarkaciona linija Bosne i Hercegovine, Italijani su uzeli naoružanje i otišli. Kad su četnici saznali da muslimani nemaju foć naoružanja, sišli su iz okolnih brda i popalili, silovali, pobili, znači u foći napravili katastrofu. Adelberg u mjesecu, znači krajem jula, znači početkom augusta 42. godine, ulazi za partizanima dole i zatiče, kaže, most je kompletno krvav i one, kad hoda, one slipave su noge od one krvi, jer klanja su vršena na mostu i bacane su ljude. Znači sve je poklano, na sve strane su loševi, leševi. Srbi su toliko pobili ljudi da su zabrinuti da se to zakopa jer to će se ucrvat, nastaće epidemija. A dok vrijeme da oni pojavljuju se ko partizani, čuju ti domaće srpsko seljačko stanovništvo koji kažu nek smo ih i malo na neki način zamire partizanima, što nam niste dopustili da završimo ovo s muslimanima. Iako je njih tada u Foči ima 67% muslimana Bošnjaka. I naravno, on se susreće sa Titom i on Titu kaže da mu iznese impresije, pa zašto? Zato što se u to doba masovno poslije tog krvoprolića četničke foćanske jedinice prelaze u paketu, generalno, prelaze u partizane. I glavni koljači koji su bili u Foči su stavili na svoju šubare, znači nisu skinuli ni kapu, promijenili, šubare su izdavili, ostali su s petokrekama. I tada on odlazi Titu, ima to jedan detalj kad kaže on Titu, kaže, ja izlazim i kažu mi, Tito je zauzet, a izlazi iz kancelarije Strajo Kočević, obučen u bradat i obučen u uniformu, ima petokraku na šubari. Kažem ja Titu, šta će on kod tebe? A on kaže, ovo je foćanski komandant, prešao je partizane, dobro će nam doći on i njegove jedinice. Tito njemu daje zadatak da ide u muslimansko selo koje se zove Čurevo, jer kad se to dogodilo, muslimani u Čurevu se okupili, okružili, napravili kružnu odbranu, imali su nešto naoružanja i brali se, ne daju. Međutim, Tito kaže, idi u Čurevo i Adile, reci im gore da nam predaju naoružanje. Oni će tebi vjerovati, ti si begovsko dijete i muslimani, oni su muslimani, tako da. I onda on ide gore sa Lolom, ribarom, gore on ide i ubjeđuje i gore ostavlja tu bombu, kako kaže Zio. Međutim, šta se događa? Kako da to povjerenje nastane? Kasnije se vodi dijalog da Adelberg govori Titu i Rodoljubu Čolakoviću i kome još Rankoviću. Na tom velikom skupu među njima on govori o tome da je to pogubno, da glavni četnici, koljači, a oni njemu kažu, pa pobogu znaš da je 95% sastava partizanske Srbije. Kako ćemo se protiv njima krenuti? I nisu imali istomišljenike. I tada je to bilo amnestirano. Ne smijete govoriti. Šuti, sad smo braća, sad smo bratstvo i jedinstvo i ne smijete više o tome govoriti. I klapna.
Rekao sam u Prvom svjetskom ratu, za vrijeme Kraljevine, Rejs Čaušević, Klapna. A šta sad? Došao si u moje selo, pobio silovo, zapalio, sad mi ne znaš da ja kažem. Nije onda ni čudo da smo mi trenutno u Bosni svjedoci onoga što je bilo vezano za Čauševića i što je bilo za Adelbega Dušeka Prošća. A šta? Ne smijete vi muslimani govoriti o krvoproliću. I vi ste nama ubili jednog čovjeka, jednog, ne znate ga vi, srpskog svata, i vi ste nama jednu babu ošamarili u foči, i vi ste nama dvojicu ljudi udarili u glavu. O čemu vi pričate? O čemu vi pričate? 3200 ljudi parastos u dijelu Bosne, gdje nema Bijeljine, poklana, nema Foče, poklana, nema Višegrada, poklan, nema Zvornika, poklan, sve do Trebinja. Oni sada pričaju, čega su liki ljudi stradali? Žrtva je žrtva, treba je ustati na noge. Pogledajte kako se vrši kopiranje i pogrešna interpretacija istorije. I ovo će ići sve dok mi budemo šutili, i ovo traži da se mi sigurno bolje ujedinimo i da budemo bolje jedni uz druge. Privodim kraju. Da li znate da su ljudi koji su zarobljeni u Srebrenici 11. jula, oni nisu taj dan streljani. Nisu streljani taj dan. Nisu ni sutra. Nisu ni prekstra. Oni su počeli da se polako streljaju 13. Mada su ozbiljna streljanja krenula 15. Što su oni čekali 2-3 dana? Pa čekali su saglasnost. Neko je morao dati saglasnost, znači neko je morao da da saglasnost da se toliki ljudi pobiju. Vrijeme će pokazati, istraživanja istorijska će pokazati. A moramo staviti to na papir, moramo se pogledati u lice. Ko je taj koji je rekao, ovi, i mi imamo danas snimljene zapise, znači imate, to su pratile veze. Gdje kaže šta da radimo s paketima, tako se nazivaju Bošnjaci. Šta da radimo s paketima? Čeka se saglasnost. I onda je neko dao saglasnost. I sada će se ko je dao saglasnost. Vrijeme će učiniti svoje. Zato se kaže, ne može se napraviti zakon o giranju. Zašto? Pa zato što je to obim zločina u kojem su učestvovali mnogi i ne smijem reći sve ko. Kad se suočimo i kad pogledamo se u lice i kad iznesimo arhivske i istraživanja, pokazat će se da su tu mnogi učestvovali. Mnogi. Mnogi. Ovo za kažem za Bosnu i Hercegovinu, što je važno, od početka se vodi politika, neću zajednički ličnu kartu. Neću. Sjećate se dobro. I nećemo zajednički pasoš. Neću. I ne može zajednička zastava. Sjećate se da je visoki predstavnik donio zastavu. I neće zastavu, i neće teritoriju, i neće ništa, ne. Jel neki dan bilo, neće je matični broj. Sve što nema. Znači, a oni nas više ne trebaju čuditi, oni neće. A mi, Bošnjaci, Bosanci i Hercegovci, gotovo. Mi moramo nositi ovu ideju. Ukoliko mi razvijemo Bosnu do takvih mjera, u kojima će ona biti prosperitetna, mirna, ovo što je rekao dr. Zulija Adlović, ukoliko muslimani vladaju, ona će biti sigurna za sve. Ukoliko mi razvijemo sa sigurnosnog aspekta, sa ekonomskog aspekta, sa bezbjedonosnog aspekta, i oni će vremenom početi živjeti ovu ideju. Pošto smo dosta puta danas govorili o Aliji Izetbegoviću, danas mu je rođendan, ja bih Hafizu Ibrahimoviću dao da prouči dovu i u kojoj ću spomenuti i sjećanje na rahmet našeg predsjednika. Bismillahi ve salavatu ala rasulillah. Ja ću ovako kratko. Moja tema je bila Fatihovim stazama. O čemu se radi? U novembru 1993. godine, kada je HVO probio linije iznad Fojnice, mi smo dobili komandu direktno od rahmeti predsjednika da sedma ide na Fojnicu. Tada smo u jednom maršu iz Bilalovca preko Zahora, za 7 sati snijeg je bio do koljena, prešli, sišli dole u Fojnicu koja je već bila prazna. Sjećam se, samo jedna žena je bila, dijelila nam jabuke. I naš prvi bataljon je bio raspoređen u Ostružnicu,
dolazimo tu, zatečemo Rajfagu našeg, Dizarevića, i on je bio spremao se, sjećam se, auto nešto je ubacivo u gepek, da i on ide, međutim, kad je vidio kolona stiže, zatvori gepek i utera auto u garažu. Ja sam o tome pisao sljedeće godine u jednom našem brigadnom žurnalu i poslije rata, vi znate, rahmetli predsjednik je dozvolio da se sva naša arhiva onaj, prenese u Haag i oni su to našli. Odavde ja i Semir smo išli braniti našeg komadanta brigade i komadanta korpusa, jer su bili optuženi po nekim istim tačkama. I dobro se sjećam, predsjednik suda, tada u Haagu, mislim da je bio Francuz, pitao me jedno direktno pitanje. Mogu li narodi živjeti u Bosni zajedno? U međuvremenu ja sam čitao jedne novine, možda je to bila i Kelamul Šifa. Nije tada. Uglavnom, o čemu se radilo, ovo ukratko ću vam ispričat, jer se tiče ovog kraja. Neko je pisao onaj, o rahmetli šejhu Abdulatifu. I kako je on u drugom svjetskom ratu spašavao hem Srbe, hem Hrvate, kako, ovisno od toga koja vojska naiđe. I ljudi su ga poštovali da je on imao kod nekog, sjećam se tamo, ili Ramlja, kako se je zvao, Hrvat, Srbin, šta je bio, kod njega kad bi otiđi, bila je pustečija i posebno za njeg bardak s vodom, gdje bi on klanio. I tada sam ja ispričao taj slučaj. Jer, pazite, mi, ovo je naša realnost, mi živimo s njima. I uzvišeni u Kur'anu kaže, nisu oni svi isti, leisu se va'a. Ali, nažalost, u današnji vakat, oni negativni vode kolo. Ali moramo voditi račun i u ovima koji ima dobrih. Sinoć sam bio u Živčićima i gledam naslici. Ovaj jedan novinar iz Hrvatske je došao kod ovoga našeg Šehovića, pa uči dovu. I on digao ruke za sofrum. Poenta je, znači, sultanovim, Fatihovim stazama. Kad smo prolazili kroz Milodraža, tada, znači po tom snijegu, ja sam nekim borcima koji su bili oko mene pričao o tome. Kako je sultan Fatih došao te 1463. Kako je Frazvizdiću, koji se gore krio jel, na kaštelu sa katolicima, napisao Adnamu. Dokument po kome sigurno mogu ispovijedati svoju vjeru, neko da ih ne smetirati. A to je bilo koliko? 300 godina prije francuske bužarske revolucije, gdje se je tek tada počelo govoriti o ljudskim pravima. Znači, dotad je bilo čija je zemlja, toga je i vjera. Ima tako da vjeruješ, ne mereš obstati. To je islam. I to je naša snaga s kojom smo mi pobjeđivali. Evo, Mufti je spominjao Igman. Ima taj detalj, na internetu možete naći. Jedan naš borac. Znači, malo fali da se napravi omča oko Sarajeva. I umproforac je došao i pita jednog našeg borca, a on je učio onaj mali Kur'an. Kako vi imate oružje? Kako ćete se zaštititi? I on mi je rekao, evo, ovo je naše oružje. I ta grupa od 120 boraca koja je otišla, ona je uništila prvi tenk i odmah je počelo rasulo među četnicima. Bilo je tu još jedinica, istina, mora se priznat. Nećemo to posebno potencirati, jer ko mi nefsavi, odmah se tu malo počne onaj, ko je šta i tako dalje. Ali u istinu, mi možemo pobijediti samo kao muslimani. I odgajati ovu svoju omladinu u tom duhu.
Kratko ću navesti jedan primjer, nedavno sam ga pročitao, ali stvarno je ozbiljan. Neka televizija je prevela intervju sa jednim od ovih prinčeva iz ovih zaljevskih zemalja, a on je bio jedan od osnivača ovog savremenog Dubaja. I on kaže, moj djed, moj otac su putovali na Devi. Ja danas vozim Mercedes, moj sin vozi Lamborghini, ali moj unuk će ponovo u pustinju na Devu. Kako to? E vidiš, kaže, ove generacije koje se izbori, iznesu teret na svojim leđima, tu znaju cijeniti. Ovi koji dođu na gotovinu, imaju sve. On nema interesa da se bori. Zato će, kaže, moj unuk ponovo na Devu. Svjesni ovih istina, pazite, jer većina naše omladine koja je rođena poslije, nema svijest ovom, jer cijena je plaćena, pazite. Ono što je rekao Zihnija, jeste, mi smo danas slobodan narod, slobodno možemo pričati, ali znaju oni koji su nosili taj teret na leđima kako je bilo. I nažalost, takvi se danas malo cijeni. Ali moramo pisati, moramo govoriti o tim stvarima radi njih koji dolazi. I svako mjesto obilježiti gdje se je nešto dogodilo. Samo da ovo ispričam. Sve što se događa, događa se Allahovim kaderom. Mi u tom kaderu moramo tražiti svoje mjesto, moramo raditi na sebi. Mi dobro znamo da smo itekako otišli u stranu kao narod. Pogledajte, analizirajte ove krajeve uz Drinu, onaj tamo u krajini. Pa ljudi su počeli maltene onaj živit kao anamoni. E pa ne mereš ti nosit tu časno ime musliman, a radi takve stvari. I naravno, ovo su Allahove opomene, ovo je Allahova milost. Ali evo, nažalost, i danas, evo, čitam, gledam, opet dolaze od tamo pjevači, pjevaljke, opet su počele koride, hoće ljudi da gledaju krv, dakle, ono što se ne smije, ono što je haram. I oni koji ne polože ispit, oni će morat na popravni. Zato, draga braćo i sestre, svojoj djeci govorite o ovim stvarima. Neka to bude i dosadno, ali ja kažem, djeca, ovo ja govorim radi vas, jer sam ja ove stvari slušao od moje rahmetli strine, koja je kod djevojka prebjegla iz Višegrada. To je bilo interesantno slušati. Ali, pošto nismo smjeli javno govoriti o vrijeme socijalizma, e onda se to ponovi. Eto, halal te, što sam vam malo odnosio vremena. Malo Alija. Da proučimo. Alija, pa dobro. Evo, znači, danas je rođendan. Našem prvom predsjedniku slobodne Bosne i Hercegovine. Sad ćemo, ako Bog, da proučite dovu i zatražiti za naše šehide, pogotovo šehide ove jedinici, i našeg predsjednika, ako Bog da, lijepi džennet, i mi u to društvo, ako Bog da, da dođemo. Vema arselnake illa rahmetan lil alemin. Amin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi rabbil alemin. Wassalatu wassalamu ala rasulina. Wa nabijina Muhammedin wa alihi wa sahbihi ajma'in. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار
Allahumma balligh wa awsil thawaba ma qara'nahu wa nura ma talawnahu ba'da al-qabuli minna hadiyatan ila ruhi sayyidina Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wa sallam wa ila arwahi jami' ikhwanihi min al-anbiya'i wal-mursalin salawatullahi wa salamuhu alayhim ajma'in wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa aqribaina wa asdiqaina wa asatidina wa mashayikhina ولمن كان له حق علينا وخاصة إلى أرواح شهداء بوسنة والهرسك وعلي زدبيغوفيتش وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات يا قاضي الحاجات ويا مجيب الدعوات استجب دعاءنا برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الفاتحة اللهم صل على سيدنا محمد Vi meni nećete zamjeriti, ja ću prvo da se zahvalim našim doktorima, našoj ulemi i zaista hvala Allahu dragom da smo ovakvu ulemu da imamo i da će nas ako Bog da i dalje voditi ispravnim putem. A ja bih sad samo pozvao Tašku da pozdravi ovaj skup par riječi i da idemo nešto prizalogajiti, Boga mi se ovdje dužilo nekim. Bujrum da Taško vam dođe, ali nemoj se puno. I velika vam hvala našem komandantu generalu Džemi Merdanu, našem komandantu prvih muslimanskih snaga, sadišnjim mufti. Ja imam običaj sa njim ovako kazat, ne zovem te kao mufti, nego kao komandanta prvih muslimanskih snaga. Našem hafizu cijenjenom koji je bio čitav rat uz nas, doktoru Ismiću koji je isto, evo vidite sami, invalid, doktoru Nihadu, Kasimu Alajbegoviću i ostalim svima, a naročito šehidskim porodicama, ratnim invalidima, zahvaljujem i molim Allaha iduće godine da bude ova puna tekija i da bude oko tekije puno, da ne mremo stati svi. Bujrum, Taško, obraci. Salam alejkum. Hvala vam i u strani moje ime, znači što ste odazvali, da održimo, znači, u godišnjicu našeg odreda. Rečeno je ovdje puno toga. Ono što ja želim sam da kažem, da ovaj okrugli sto zaista treba nastojati, znači, u svakom smislu, znači, podržati, znači, bilo gdje. I ono što ja mogu samo sugerisati, da moramo da uključimo, znači, naše saborce. Moramo da ih uključimo, znači, u ovoj okrugli stole, da imaju oni tu dosta toga da kažu, da ih pozovemo. Ako treba, znači, evo ja ponovo kažem, znači, rekao sam šef NDSA, stavljam se na spolaganje, znači, ako treba pripremiti ljude, znači, ljuda, slobodni ljudi, znači, da govori na te okrugli stolom, znači, ima tu kamera anegdota, događaja, ranjavanja, gubljenja života i tako da, znači, masa tih stvari ima, znači, gdje se može da se kaže, evo, konkretno, znači, za odred, a evo, ima obećanje, znači, da će biti još ti okrugli stolova, znači, ako voda, znači, gdje ćemo uključiti, znači, naše saborce, da imaju jedni, znači, tu dosta da kažu. Dakle, još jednom hvala vam što ste odazvali. Selam alejkum i svako dobro.